bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, već izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sad i u vekove vekova. Amin. U trpljenju dobro stradali podviga Tvojih, pretrpeo si mnogo različne rane, i po skončanju svome primaš venac, od Boga s mučeničkim činovima.